ako se vratimo na historiju, naći ćemo da nije bilo niti jedne ideje, ideologije ili ubjeđenja, svejedno bilo ono ispravno ili neispravno, a da iza njega nije bila skupina koja je vjerovala, žrtvovala se i radila na uzdizanju te ideje ili tog programa. Uzvišeni Allah dželle ve ala dao je da svaki poslanik ima svoje pomagače, ima vjernike, ima sljedbenike koji žrtvuju svoj imetak, svoje živote i sve ono što je potrebno kako bi ideja, ubjeđenje sa kojim je uzvišeni Allah dželle ve ala slao poslanike dostigne svoj vrhunac i uspije. No naravno, braćo, ako se vratimo na to najbolje društvo, najbolju skupinu, one koje je uzvišeni Allah dželle ve ala pohvalio u svojoj knjizi, rekavši da je Allah sa njima zadovoljan, oni za koje je uzvišeni Allah kaže da su svojim djelima željeli Allaha i njegovo lice, i oni za koje je uzvišeni Allah dželle ve ala kaže da su najbolja skupina, to su ashabi Allahova poslanika, vratit ćemo se na početak izgradnje tih ljudi. Nisu oni, braćo, tek tako postali najbolji, nego je to bio čitav jedan period odgajanja gdje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme od ljudi, slobodno možemo reći, koji su dotakli tada dno kada je u pitanju džahilijet. Međutim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem od te generacije napravio je ljude sa kojima je uzvišeni Allah dželle ve ala bio zadovoljan. U Medini, braćo, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgradio je medinsko društvo kojem se i danas priča i govori na dva temelja. I zapamtite, ummet neće povratiti svoj ponos i svoju čast i svoj ugled koji je imao bez ove dvije stvari prije svih drugih. Kada je došao u Medinu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem započeo je odgoj te nove države, tog novog medinskog društva, tako što je prije svega napravio mesdžid. Sagradio je, braćo, džamiju. Sagradio je Allahu dželle ve ala najdraže mjesto, kako je došlo u hadisima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A to upravo zbog toga što se čovjek prije svega odgaja u mesdžidu. I džamije, mesdžidi su dokazi da u tim mjestima postoje muslimani koji Allahu dželle ve ala robuju, njemu na sećdu padaju. I zbog toga je najveća odlika muslimana kroz historiju bilo upravo ovo padanje na seđdu. I odtuda se i mesdžid zove mesdžid, to jest mjesto gdje se čini seđda, gdje vjernici spuštaju svoje čelo, Allahu dželle ve ala njega veličaju i njega slave i hvale. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme htio da se ovo društvo prije svega izgradi tako što će izgraditi svoj odnos sa uzvišenim Allahom dželle ve ala, tako što će u mektebu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme naučiti o Allahu, o njegovoj vjeri, o njegovom poslaniku i naučiti o gledanju na svijet oko sebe, ali iz mesdžida, iz izvora Kur'ana i sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Mesdžid koji je tada bio nije, braćo, bilo samo mjesto gdje se je obavio namaz i onda su se ljudi vratili svojim kućama. Nikako. To je bila škola. To je bilo mjesto gdje su ashabi imali svoje halke, podučavali se znanju, veličali Allaha dželle ve ala, mjesto gdje su razmenjivali informacije, upoznavali se, mjesto koje je bilo utječište onima koji nemaju svoj krov nad glavom, mjesto gdje bi ashabi nakon nekih prepirki sa svojim hanumama htjeli se odmoriti, došli bi u mesdžid. Mjesto, braćo,
u kome je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgojio ashabe. I pazite, ako se vratite na formu mesdžida, naći ćete da je on bio od gline i palminih listova. No međutim, ono što se i u mesdžidu radilo, braćo, bilo je veličanstveno. I zbog toga je obaveza muslimanima kroz historiju bila i bit će da kada se pojave u jednom mjestu, u svojoj mahali, imaju svoj mesdžid. Mi, braćo, problem koji imamo sa, kako ih nazivaju, komunistima ili sa modernistima ili sa svima ostalima drugima, imamo upravo taj problem što su preskočili ovaj mektepski odgoj. Što nisu naučili ko su i šta su i nisu naučili šta je njihovo pravo na ovome svijetu. Svjedoci ste, braćo, sinoćne noći i pucnjave i slavljenje koje se je dogodilo. Vjerujem i ubijeđen sam u to da to nisu radili ljudi, omladine i momci koji su odgajali u mesdžidu, nego su bili oni koji su ovaj dio preskočili. I zbog toga se radi i na svaki način se pokušava da se naša omladina i mi muslimani odvojimo od ovog mesdžida. Pa se pouka i mekteb čini dosadnim, zaostalim, sebi se nešto drugo radilo. Ne, to je, braćo, ključ uspjeha koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čije je on temele udario u Medini. A to je odnos prema uzvišenom Allahu dželle veala iz džamije. Iz džamije. Djeca će se, braćo, u školi obrazovati, naučiti informacije, međutim, ona se odgajaju u mesdžidu. A imajte na umu da veliki broj nas je zakazao kada je u pitanju ovaj vjerski odgoj kućama. I zbog toga su džamije, škole Kur'ana, sve ono što se veže za vjeru, veliki imperativ i obaveza, braćo, nama posebno u ovim teškim vremenima. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije nego će napraviti svoju kuću, braćo, udario temelje mesdžida, kako bi ljudi imali odnos sa uzvišenim Allahom dželle veala. Sljedeća stvar koja je bila ključna također i ključ uspjeha ashaba tada i ono što će biti ključ uspjeha do sudnjega dana, zapamtite, jedni od nas neće uspjeti, neće napredovati i vratiti ponos osim kako su to uradili ashabi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Druga stvar koju je uradio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bila je ta da je pobratimio, braćo, među muslimanima. Pobratimio je između muslimana koji su došli iz Mekke i nastanili se u Medinu. Učinio ih je braćom. I taj fenomen bratstva je nešto gdje naš razum zastaje danas. I da nam nije vjerodostojno prenešeno da je to uistinu tako bilo, mi bi sumnjali jel moguće da postoje takvi ljudi i da su postojali. Gdje će ensarije otvoriti vrata svojih domova, braćo. Ljudima koje možda nikada u životu nisu vidjeli. I nisu i vidjeli. Većinu njih. Međutim, čuli su da je to skupina vjernika koja je došla zarad Allaha i njegova poslanika. Otvorili su im vrate svojih domova. I podijelili sa njima sve što imaju. Ona i kaže, ja, brate, imam dvije kuće. Pa odaberi koja ti se više sviđa. I imam dvije žene. Razvešću jednu pa je ti oženi. I ovakvih primjera je bilo u Medini koliko god hoćete. Gdje su postali braće u pravome smislu te riječi. Ali ono što je zanimljivo, da nemamo, braćo, predaja koje govore o svađi, o krađi, o nelagodnosti i svemu tome. Oni su ostali tu, braćo, danima, možda i mjesecima dok su izgradili sebi svoje domove. I to je taj fenomen. Danas, braćo, rođena, braćo, od istoga oca i od istoje majke, ne mogu nekada dijeliti kuću, stan. Od istog oca i od iste majke. Ovo su stranci. Međutim, odnos jednih prema drugim zasnovan je, braćo, na Kur'anu i sunnetu. Na toj međubratskoj ljubavi. Osjećaju da je on ti, a ti si on. Jer u njemu vidiš sebe.
Jer u njemu vidiš tvoj put do dženneta. I zbog čega čovjek odustaje danas od nekih svojih prava, nekada možda i bude uvrijeđen, uzet mu hak, a on prećuti. Ni zbog čega drugog, braćo, nego rad te nagrade od Allaha dželle veala. I zbog toga Allah dželle veala govori o ovoj blagodati. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Sjetite se, kaže Allah. A pazite, u Kur'anu kada dođe ovo, sjetite se, imajte na umu, spominjite, sjećajte se. Čega? To kada ste bili neprijatelji, pa je Allah ujedinio vaša srca. Oni su ratovali po stotinu godina, ništa na svijetu ih nije moglo ujediniti. Do Islama. Do riječi šehadeta koje su izgovorili. I onda je broćio svakom od njih jedan te isti cilj bio. To je Allahovo zadovoljstvo i džennet. I onda na tom putu oni su pravili ustupke jedni drugima kako bi došli do dženneta. Kada se je dogodio događaj potvore Ajše, kada su munafici izmislili da je Ajša počinila blud, pa su neki vjernici to samo prenijeli. Pazite, oni nisu uopšte posumnjali da Ajša to može uraditi. To je žena Allahov poslanika, najčistija stvorenja. Međutim, oni su samo prenijeli jedan drugom. Kaže, jesi li čuo šta se govori? Allah dželle veala, braćo, objavio ajete u kojima kaže zašto niste, čim ste čuli, ili zašto nisu vjernici, čim su čuli taj govor, pomislili vjernici i vjernice o sebi dobro. O kome? Pazite kako naziva, braćo, vjernike. Zašto niste, čim ste čuli taj govor koji se prenosi, pomislili, prijevod je u Kur'anu, o drugima, o muslimanima dobro, nego kaže o sebi. To jest, pa vi ste jedno. Zašto niste, kada ste čuli te riječi, upitali sebe, kao što je jedan ashab Ebu Ejub uradio i pitao svoju ženu, da li bi ti uradila blud? Kaže, e'udhu billah, mi to nismo radili u džahilije, to kamo li sad u Islamu? Kaže, pa kako onda to Ajša da uradi? Ajša je bolja od tebe. Zašto vjernici nisu o sebi, kada im dođu te nekakve čudne stvari o vjernicima, zašto nisu o sebi pomislili dobro? Kada smo, braćo, zadnji put, kada smo čuli o nekom bratu koji se potvori, na njega se iznese laž, stali i rekli sebi, da li bi ja slagao, da li bi ja ukrao, da li bi ja potvorio, da li bi ja učinio blud? Nikako. Nego odmah kažemo, a jeste, ja sam u njega i sumnjao. Ne, to nije, braćo, islamsko bratstvo i osjećaj koji uzvišeni Allah dželle veala hoće. Zbog toga je islam vjera zabranila sve ono što može narušiti ovo bratstvo. Pa je zabranio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zavist i sve ono što vodi do toga. Zabranio mržnju i sve onoga što vodi do toga. Zabranio da se ljudi dogovaraju u trgovini kako bi preprodali ili skuplje prodali svoju robu. Zabranio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se traži djevojka koja je verena, koju je neko vjerio. Zbog čega? Zbog toga što je to njegov brat. I dok se ne reši njihova stvar, ne raskine veritba ili se ne ožene, njemu je zabranjeno da se primiče tvoj kući. Kako bi se sačuvali bratski i vjerski odnosi. Također, braćo, hadis Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pazite, kaže, poravnajte safove i nemojte se razdvajati i razjedinjavati. Kažu islamski učenjaci, ravnjanje safova je dokaz da će nam se srca zbližiti i voljeti jedni druge. Šta sprečava čovjeka među nama danas kada se muslimani poravnaju, da se on poravna sa njima? Zbog toga što ima nešto u duši, pored onoga kod sebi, kaže, neće on meni govoriti kako ću ja da ispravim da izravnam saf. Ja hoću ovako. Ili ja hoću ovdje. Ja neću prići. Ja neću ovo, ja neću ono. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, poravnajte safove i nemojte se razjedinjavati. Jer to će biti razlog da se vi raziđete, razdvojite, podvojite. I subhanallah, hadis kod Tirmizi i drugi, kaže, kada su muhađiri, nakon što su ostali jedno vrijeme kod Ensarija, oni su se divili njihovim postupcima. No, međutim, uplašili su se za tu nagradu kod Allaha dželle veala. Pa su došli Allahovom poslaniku i kažu,
o Allaho poslaniće, mi zaista nismo vidjeli boljih ljudi od ovih kod kojih smo mi došli. Nismo vidjeli, kaže, bogatije ljude, a da više udjeljuju od njih. A nismo vidjeli siromašnije ljudi da toliko odustaju od onoga što imaju od ovih ljudi. Kaže, oni nam pomažu u poslovima, ali sa nama, kaže, dijele 100% zaradu, iako mi ne znamo da radimo. Bojimo se, kaže, da su nam oni uzeli čitavu nagradu. Bojimo se da su nam odnijeli čitavu nagradu kod Allaha. Muhađiri, braćo, se ne razumiju u poljoprivredu. Oni su trgovci. A ensarije ih uzele sa sobom. Ensarije odrađuju posao, siju, govore im, podučavaju. Međutim, kada dođe da se proda naplata, oni dijele sa njima popola. Pazite kakvi divni ljudi. To je, muhađiri su ostali bez teksta, kažu, bojimo se, poniješe nam čitavu nagradu. Oni nas pretekoše u dobru. Daju nam, iako mi to ne zaslužujemo. Kaže, kako da im se odužimo? U drugoj predaji Allah poslaniče, kako da im se odužimo? Odniješe nam čitavu nagradu. Kaže, neće vam ponijeti čitavu nagradu, sve dok vi dovite za njih i dok znate da cijenite hajir koji vam oni rade. Ovo je, braćo, taj osjećaj jednog za drugim. Taj osjećaj kada ja želim da odustanem od onog svog haka, da bi moj brat osjetio da ga ja volim i da on ima pravo kod mene. Onaj osjećaj kada u svome bratu gledaš sebe i kontaš da si to ti. I zbog toga, braćo, nećete naći generaciju kao što su bili ashabi Allahova poslanika sallallahu alaihi wasallam. A zapamtite, ovo su bila dva glavna temelja. Mesdžid i bratimljenje. To jest islamsko bratstvo zasnovano na onome sa čime je Allah i njegov poslanik zadovoljan. Mehmed el-Fatih, prije nego što će osvojiti Istanbul, jedne večeri se prerušio, obukao se kako ga njegova svita ili njegov narod ne bi prepoznao. Pa je onako išao do pijace i ispitivao stanje svojih ljudi, kakvi su odnosi među njima. Otišao je na pijacu i kaže, tražio je 100 kila krompira. Kaže, pa je prvi čovjek od koga je otišao rekao, kaže, brate, ja imam 100 kila, ali ti neću prodati sve, evo ti 20 kila, otidi kod mog brata, kaže, on od jutros ništa nije prodao. Pa je uzeo i krenuo dalje. Kaže, treba mi 80 kila krompira. Kaže, brate, imam ti prodati sve to, ali evo ga moj, ovaj brat ovamo, kaže, od jutra ništa nije prodao. Pa mu je dao jedan dio, pa je Mehmed el-Fatih tako okružio sve dok nije obišao sve ljude koji su prodavali krompir. Tada je braćo Mehmed el-Fatih rekao, ako su mi ovakvi trgovci na pijaci, kakvi li su mi tek onda ljudi po džamijama? Sada je vrijeme da se Istanbul osvoji. Sada je vrijeme da se Istanbul osvoji. Sada je vrijeme da se Istanbul osvoji. Pa je krenuo i osvojio je Istanbul. Muslimani, braćo, na ovim prostorima nikada ne mogu napredovati. Nikada ne mogu uspijevati i imati prosperiteta sve dok se razjedinjuju, sve dok se cijepaju, sve dok jedan od nas svoj lični interes stavlja ispred interesa džemata i zajednice muslimana. I zbog toga najveći musibet ovih naših mjesta jeste ta podijeljenost. Ovdje, braćo, nije bilo ratova. Hvala Allahu dželle veala. Al, braćo, postoji netrpeljivosti, mržnje, zavisti, podvojenosti. Zar nije, braćo, čudno
da ljudi klanjaju istom safu, a ne razgovaraju jedan sa drugim. Zar to nije čudno, braće? Zar očekujemo da se nam uzvišeni Allah žele valja dati napredak i bereket i uspjeha, a mi jedni protiv drugih? Nikada, braće. I zbog toga kroz historiju, kako kaže jedan morebi odgajatelj, kaže, ljudi kroz historiju nisu uspjevali zato što su bili pametniji od nas danas, nego kaže, zbog toga što su se držali zajedno. Zbog toga što su se držali zajedno. I u tome je, braćo, naš uspjeh. U tome je ključ našeg uspjeha. Molim Allaha dželle veala da zbije, izbliži naše srca. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje.